Odmah ćemo do zgrade parlamenta Bosne i Hercegovine i Borisa Gagića. Borise, čuli smo iz izvještaja Centra civilnih inicijativa da se ukazuje na blokadu provođenja reformske agende. Jedno od poslaničkih pitanja odnosilo se upravo na reforme i mehanizam koordinacije. Da li je Savjet ministara ponudio odgovore? Odgovori su stigli iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Prvo o mehanizmu koordinacije. Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Vizić zadovoljan je kako radi taj mehanizam koordinacije. Kaže, sve radne grupe redovno zasjedaju. Mehanizam koordinacije i izrazito je važan za Bosnu i Hercegovinu, jer ona pri pristupanju Europskoj uniji mora govoriti jednim glasom iz zvaničnog Sarajeva ka zvaničnom Briselu. Što se tiče reformske agende, i o tome je govorio predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić, poručio je kako je Vijeće ministara ispunilo 2/3 mjera iz te reformske agende. Izrazito je ponosan što su usvojene niz strategija, poput one strategije o borbi protiv terorizma, poput strategije u oblasti pravde u Bosni i Hercegovini, potom one o javnom dugu. Rečeno je kako je to zaduženje Bosne i Hercegovine 6 milijardi eura, od toga vanjski dug iznosi nekih 4 milijarde eura, unutrašnji dug 1,8 milijardi eura. Što se tiče još te ekonomskih pokazatelja u reformskoj agendi, Zvizdić je istakao da je ove godine, na primjer, u dijelu države Federacije Bosne i Hercegovine zaposleno 30.000 ljudi. Isto tako zadovoljan je i sa tim stranim investicijama u Bosnu i Hercegovinu. Opozicija, naravno, dala je druge pokazatelje. Oni kažu sve više ljudi odlazi iz Bosne i Hercegovine i s tim se treba suočiti i Vijeće ministara i svi nivoji vlasti u BiH. Isto tako poručili su kako iz godine u godinu Bosna i Hercegovina ide u tu ekonomsku dubiozu. Osim reformske agende, šta je izazvalo najviše pažnje i da li su ministri došli spremni na ovu sjednicu? Problem je što dijela ministara apsolutno nije ni bilo na današnjoj. Svi su govorili o jako važnoj sjednici oba doma parlamenta i Vijeća ministara. Naime, ovdje nije bilo ni ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, ministrice odbrane Bosne i Hercegovine. Dio pitanja bio je upućen ka njima. Odgovarali su zamjenici, poput onog pitanja kako je stanje sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Zamjenik ministra sigurnosti BiH Mijo Krešić rekao je da je to stanje zadovoljavajuće. Kaže, oni o tome redovno izvještavaju i Vijeća ministara i oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Jedno pitanje odnosilo se i na tu takozvanu aferu o navodnom prisluškivanju hrvatskih zvaničnika i biznismena. Rečeno je kako o tom pitanju će poslanici i delegati dobiti pisani odgovor. Isto tako poručeno je iz Ministarstva sigurnosti da se treba jačati nadzor u tom sigurnosnom sektoru u Bosni i Hercegovini, ali i na svim tim obavještajnim strukturama unutar ove zemlje. Posljednje informacije iz parlamenta Bosne i Hercegovine donio je Boris Gagić.